Bartolomé, Calatuyude, Mater. Prazne žice, vidiš, PA. Između, sa IM, znači. Fis. Sedma, ovo je sedmi prag. Hvatamo H, A i Fis. Znači H i Fis gore, između A i H, sa IM. Kao početak, drugi red kao početak, sam H. Kao početak. Ovi su isto, ha, ha, fis. I sad idemo od duple linije, isto ha, ha, fis. Prazne. Četvrti red. Sad lako je ovako, samo otići jednom drugim. Tamo piše 3-4, ali ti samo odeš, znači, 1-2, ode u treću i vrati se u prvu. Sam H. Peti red. CC. Početak, kad piše A tempo. To je sedmi prag. Ovdje ili prazne žice odsviraš, ili flažolete u 12. Ili 12. Uhvatim tačno na gdje je prag, gdje je, ili gdje je ovaj prag, tačno na prag. I to je to.